Dobroveče, gledate Infopress i sadržaj emisije izdvajamo. Predstavljena je nova metodologija raspoređivanja finansijskih sredstava koja će biti pravednije dodeljivana, a koje država daje preduzećima za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Lovci u Srbiji spremaju se za odstrel divljih svinja, ne bi li se sprečila pojava afričke kuge svinja u našoj zemlji. U Srbiji se od večeras do nedelje očekuje jako zahlađenje sa olujnim vetrom i snegom. U Zaječaru sutra oblačno i hladno, najviša dnevna temperatura minus 1 stepen. Vašu F televiziju možete gledati širom Srbije. Zaječar, Bor, Boljevac, Knjaževac, Sokobanja, Svrljig, Niš, Bela Palanka, Pirot, Negotin, Majdanpek, Kladovo, Žagubica, Kučevo, Petrovac, Golubac, Veliko Gradište. Budite sa nama, vaša F televizija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao danas u Vrnjačkoj Banji da svakog dana na Kosovu i Metohiji srpskom narodu prete, a poruka Srbije je da će čuvati mir i stabilnost, ali da to niko ne treba da shvati kao znak slabosti, jer Beograd neće dozvoliti nikome, pa ni Prištini, da napadne naš narod. Naći ćemo i napravit ćemo najbolje moguće mere i ulažemo i na povećanje nataliteta sve više novca, ali ljudi moraju da razumiju da nećemo opstati kao nacija ako to ne promenimo. Izvinjavam se što vas opet gnjavim i što ne pričam samo lepe stvari, ali bez toga naš narod i naša zemlja neće imati budućnosti. Što se tiče životnog standarda, onoga što vas najviše zanima, mi ćemo imati sve veće plate, sve veće penzije iz godine u godinu. Stabilizovali smo naše javne financije posle teških reformi, a pre svega, zahvaljujući vašoj trpeljivosti, vašem strpljenju, vašoj podršci koju ste nam pružali u teško vreme, uspeli smo, čini mi se, zemlju da stabilizujemo sasvim, uspeli smo da napravimo dobre temelje, da plate i penzije mogu da rastu, a da time ne ugrožavamo javni dug. Javni dug smanjujemo iz godine u godinu, nastavit ćemo to i ove godine, to je važno za budućnost naše dece. Hoću da naša deca ne moraju da plaćaju naše dugove i našu nesposobnost, da oni imaju budućnost, da oni imaju sigurniju budućnost, da mogu da žive ovde, da ne razmišljaju o odlasku u inostranstvo i da vidimo koga još iz inostranstva možemo da vratimo u našu zemlju. To je ono što je naš prioritetni i to je ono što je naš najvažniji interes. I nemam nikakvih bojazni. I nemam nikakvih bojazni što se tiče ekonomije. Ono što me brine, to je politička situacija u regionu. Imamo u Prištini ljude koji se ponašaju veoma neodgovorno, koji nisu ispunili sve ono što piše u Briselskom sporazumu ili jedinu svoju obavezu. A ta jedina obaveza im je bila formiranje zajednice srpskih opština. Posle toga su i uveli takse od 100% na robu iz centralne Srbije, želeći da unište i srpski narod na Kosovu i Metohiji, da ga proteraju sa njegovih ognjišta, ali želeći da nanesu i veliku ekonomsku štetu Srbiji. Mi tu štetu možemo da istrpimo, srpska ekonomija je sve snažnija i možemo da izdržimo, ali nećemo odustajati od naših nacionalnih i državnih interesa. Za razliku od njih koji nam svakoga dana prete, ujedinjavanje Mitrovice, a to znači proterivanje našeg naroda iz Severne Mitrovice, naša poruka je sasvim jasna. Mi ćemo da čuvamo mir i stabilnost, ali nemojte da pomislite da je to znak slabosti. Nećemo vam, ni vama, niti bilo kome drugom, dozvoliti da bilo kada napadnete naš srpski narod, ma gde da on živi na Kosovu i Metohiji. Danas je održana sednica Gradskog veća u Zaječaru. Gradski većnici usvojili su rešenje o obrazovanju komisije za planove grada Zaječara. Predviđeno je da Skupština jedinice lokalne samouprave obrazuje komisiju za planove radi obavljanja stručnih poslova u postupku izrade i sprovođenja planskih dokumenata, stručne provere usklađenosti urbanističkih projekata sa planskim dokumentima i zakonom, kao i davanje stručnog mišljenja po zahtjevu nadležnih organa uprave. Mandat predsednika i članova komisije traje 4 godine. Stavom 3 je propisano da se 1/3 članova imenuje ispred nadležnog ministarstva, Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, što je ujedno to ministarstvo i učinilo davanjem svog predloga.
Pravilnikom o uslovima i načinu rada komisije, što je ujedno i pravilnik koji tretira ovu materiju, propisano je da je glavni urbanista jedinice lokalne samouprave po funkciji predsednik komisije. Komisija bliže uređuje svoj rad poslovnikom o radu komisije, koji se bliže uređuje način sazivanja sednice, rad na sednici, način vođenja zapisnika, način glasanja i odlučivanja, način sačinjavanja i potpisivanja zapisnika, odnosno izveštaja o obavljenoj stručnoj kontroli, odnosno obavljenom javnom uvidu. Komisija može obrazovati i radne timove za pojedina složena pitanja iz oblasti saobraćaja, bezbednosnog uređenja i ekologije, zaštite graditeljskog nasleđa i urbane rekonstrukcije, infrastrukture, kao i za tehno-ekonomska pitanja i arhitektonsko oblikovanje. Zaključkom o obrazovanju radnog tima komisija određuje broj članova i sastavni rad tima. Usvojen je predlog rešenja o obrazovanju komisije za dodelu sredstava udruženjima za finansiranje i sufinansiranje projekata od javnog interesa. Na osnovu te uredbe doneta je i nova odluka grada Zaječara o načinu, kriterijima i postupku dodele sredstava iz budžeta grada Zaječara za podsticanje projekata od javnog interesa koje realizuju udruženja i u skladu sa tom odlukom u obaveze gradskog veća da donese rešenje o obrazovanju komisije za dodelu sredstava. Komisije u identičnom sastavu kao i po prethodnoj odluci, znači samo se vrši usklađivanje sa novom odlukom, jedino što je umeđu vremenu od momenta izrade nacrta ovog rešenja i dostavljanja gradskom veću da bi se utvrdio predlog došlo do nekih i organizacionih i strukturnih i ljudskih promjena u gradskoj upravi grada Zaječara, tako da ovde u tački 2 kod imena Ivana Živić, zamenik člana šef kancelarije za lokalni ekonomski razvoj odeljenja za leve privrede društvene vlasti gradske uprave grada Zaječara, treba da stoji Ivana Živić, zamenik člana, ona je naime sad u odeljenju za javne nabavke i lokalni ekonomski razvoj. Pa bih samo zamolio da se tako utvrdi predlog ovog akta, odnosno kod Tanja Rangelov, zamenik člana isto za poslovnog kancelarija za lokalni ekonomski razvoj odeljenja za privrede društvene vlasti, ona je naime sada isto u odeljenju za javne nabavke i lokalni ekonomski razvoj, odnosno u tački 4 koja glasi za obavljanje stručnih i administrativnih poslova za potrebe komisije određuje se Mina Nikodijević za posao u gradskoj upravi grada Zaječara, njen za lep privrede društvene delatnosti, pošto je koleginica, to je ta kadrovska promjena, koleginica je napustila radno mesto, prešla u drugi grad da radi i treba da stoji, tačka treba da glasi za obavljanje stručnih i administrativnih poslova za potrebne komisije, određuje se odeljenje za privredu i društvene delatnosti gradske uprave grada Zaječara, a mi ćemo već da odredimo odeljenju za poslove koje će obavljati te poslove za potrebne komisije. Većnici su dali saglasnost na predlog zaključka o usvajanju izveštaja o korišćenju sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine Zaječara za 2018. godinu. Lokalne samouprave da dostavi nadležnom ministarstvu za poslove zaštite životne sredine izveštaj o korišćenju sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine najkasnije do 31. marta tekuće godine za prethodnu godinu. U skladu sa tim, a na osnovu izveštaja odeljenja za finansije sačinjen je izveštaj o korišćenju sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine na teritoriji grada Zaječara za 2018. godinu. I on se nalazi u prilogu ovog zakona. Sredstva budžetskog fonda korišćena su prema programu korišćenja sredstava budžetskog fonda na teritoriji grada Zaječara, znači za zaštitu životne sredine za 2018. godinu i to na sledeći način. Za aktivnosti na zaštiti podzemnih voda arktijskih česama, znači arktijskih česama Zaječarskog neogenog basena i to. Izvršena su hidrološka ispitivanja i urađena je proširena analiza kvaliteta podzemnih arktijskih voda na svim arktijskim česama. Izvršeno merenje piezometarskih pritisaka i opiti crpljenja također na svim arktijskim česama na teritoriji Zaječara. Izvršeno je snimanje radi utvrđenja stanja bunarskih konstrukcija za 4 arktijske česme. Izvedeni su radovi na zameni ugradnji cevovoda po 3 arktijske česme. Izvedeni su radovi na čišćenju bunarskih konstrukcija po 4 arktijske česme. Ukupno izdvojena sredstva za ove namene su 4.735.600 dinara.
Zajedno. Izvršeno izveštavanje o značajnim datumima i događajima u oblasti zaštite životne sredine i to tekstovi su objavljeni na internet portalu, a prema projektu Putovanje kroz eko znanje kako čuvati prirodu, plodno tlo, pitku vodu i čist vazduh, sa posebnim naglaskom na korišćenje alternativnih izvora energije i kvaliteta vazduha u zimskom periodu u Zaječaru, uticaj park šume Kraljevica na kvalitet vazduha, povećanje ekološke svesti, uklanjanje divljih deponija i tako dalje. Kada je u pitanju oblast upravljanja otpadom, izvršeno uklanjanje divlje deponije u malom izvoru, oko 1600 metara kubnih otpada je transportovano sa ove divlje deponije do postojeće naše gradske nesanitarne deponije Kalovo. U ukupnom iznosu od 1.833.000 dinara je vrednost. I izvršena je nabavka multifunkcionalne mašine sa priključnim uređajima i opremom, sve u funkciji uklanjanja otpada. Priključni uređaji su utovarne te kašike različitih zapremina od 280 litara, od 380 litara, zatim sa zubima za hvatanje kabastog otpada, za podizanje i za hvatanje rastresitog materijala, podizanje tereta u ukupnoj vrednosti 11.056.320 dinara, te je stoga ukupno utrošeno finansijskih sredstava 17.824.920 dinara. Razmatran je usvojen predlog rešenja o poništavanju rešenja Gradske uprave grada Zaječara Odeljenja za lokalnu poresku administraciju od 11. aprila 2016. godine i vraćanje predloga prvostepenom organu na ponovni postupak i odlučivanje. Utvrđena je lokalna komunalna taksa za korišćenje prostora na javnim površinama ili ispred poslovne prostorije u poslovne svrhe, koje su javne svojine za 2012. godinu u iznosu od 76.013 dinara i 6 para, Elektroprivredi Srbije, distribucija d.o.o. Beograd. Protiv tako donetog rešenja, operator distributivnog sistema EPS distribucija d.o.o. Beograd je uložio žalbu koju je gradsko veće grada Zaječara odbilo kao neosnovan. Nezadovoljan donetim drugostepenim rešenjem, operator distributivnog sistema je pokrenuo upravni spor, povodom koga je Upravni sud doneo presudu od 12.10.2018. godine, kojim je poništeno rešenje Gradskog veća grada Zaječara i vratio predmet na ponovno odlučivanje. U Upravni sud, odlučujući u upravnom sporu, našao da je tuženi organ propustio da se izjasni kako je određivao lokalnu komunalnu taksu za korišćenje na javnim površinama, odnosno zašto nije angažovao veštaka, geometra i veštaka elektrostruke. Gradsko veće grada Zaječara, imajući vidio da je prvostepenim rešenjem povređen zakon o štetu poreskog obveznika, poništava rešenje Gradske uprave grada Zaječara, Odeljenja za lokalnu poresku administraciju i predmet se vraća prvostepenom organu na ponovni postupak i odlučivanje, odnosno donošenje novog i na zakonu zasnovanog rešenja. Razmatrani su i usvojeni predlozi o davanju zakup poslovnih prostorija grada Zaječara na Trg oslobođenja broj 4/11A i 4/11B, Nikole Pašića 128, kao i ulici Ljube Nešića broj 38. U okviru projekta Unapređenje dobrog upravljanja na lokalnom nivou kao dela šireg programa Podrška vlade Švajcarske razvoju opština kroz unapređenje dobrog upravljanja i socijalne uključenosti, koje realizuje Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge, Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave i Stalna konferencija gradova i opština dodelili su nagrade i priznanja namenjene gradovima, opštinama i gradskim opštinama koji su u 2018. godini najviše doprineli razvoju i primjeni principa dobre uprave na svojoj teritoriji. Ovogodišnji dobitnici su u oblasti efikasnosti i delotvornosti. Prvu nagradu osvojio je grad Novi Pazar, dok su posebno priznanje u toj oblasti pripala opštini Inđija i gradu Užicu.
U oblasti transparentnosti i učešća javnosti u radu lokalne samouprave prvu nagradu osvojila je opština Ruma, dok su posebno priznanje u toj oblasti pripala gradu Pirotu i opštinama Veliko Gradište i Nova Varoš. U oblasti odgovornosti i vladavine prava prvu nagradu osvojila je opština Vlasotince. U oblasti ravnopravnosti i odsustva diskriminacije prvu nagradu osvojila je gradska opština Vračar, dok su posebno priznanje u toj oblasti pripala gradu Pančevu i opštinama Bečej i Raška. Predstavljena je nova metodologija raspoređivanja finansijskih sredstava koja će biti pravednije dodeljivana, a koje država daje preduzećima za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević je razgovarao sa direktorima preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Na sastanku je predstavljena nova metodologija raspoređivanja finansijskih sredstava koja će biti pravednije dodeljivana, a koje država daje preduzećima za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Saopšteno je iz ministarstva. Ministar je istakao da jedino uz dokaze da su sredstva potrošena za repromaterijal, ona tako mogu biti i dodeljena, kako ne bi dolazilo do potencijalne zloupotrebe i nenamenskog trošenja. Danas smo imali sastanak sa preduzećima za profesionalnu rehabilitaciju osoba sa invaliditetom. Želja nam je da, kao i prošle godine, finansijska sredstva koje ministarstvo ima i s kojima raspolaže, da u dva dela, jedan bukvalno raspisivanjem danas javnog konkursa za raspodelu sredstava i jednog u septembru mesecu u iznosu od 125 miliona raspodeli ta sredstva za repromaterijal. Sredstva će biti raspoređena prema kriterijumu broja osoba s invaliditetom koje su zaposlena i kategoriji osoba s invaliditetom. To će se biti objavljeno na sajtu ministarstva potpuno transparentno i verujem da preduzeća koja su zadovoljena načinom kako smo to uradili u prošle godine biti zadovoljena i ove godine. Trudit ćemo se da u sledećoj godini tih sredstava bude više. Drago nam je da tih kompanija koje zapošljavaju osobe sa invaliditetom imamo iz godine u godinu sve više, a takođe i da je sve manji broj onih kompanija koje se nalaze u nekim finansijskim problemima. Ministarstvo će se svakako iz svoje nadležnosti potruditi da pomogne tim preduzećima, da da podršku u njihovim razgovorima sa Ministarstvom privrede kako bi oni što bezbolnije i što pre izašli iz tih problema, jer želja nam je da u narednim godinama posluju sva preduzeća potpuno pozitivno i bez ikakvih problema. Ministar je poručio da svi treba da zapošljavaju osobe sa invaliditetom, a da je ministarstvo uvek spremno da pruži podršku svakom preduzeću. Plan upisa u srednje škole za školsku 2019-2020. Godinu na teritoriji grada Zaječara i opština Knjaževac, Boljevac i Sokobanja bila je tema sastanka koji je održan u Zaječarskom upravnom okrugu. Rukovodilac školske uprave Zaječar, Jasna Vasić, i stručni saradnik regionalne privredne komore Zaječarskog i Borskog upravnog okruga, Tatjana Račić, su potvrdile da je predlog plana upisa za školsku 2019-2020. Realan u odnosu na broj učenika koji završavaju osnovnu školu. Prethodno je školski odbor svake škole razmatrao i usvojio plan upisa. Vlada Srbije je usled uspešne finansijske konsolidacije i dodatnih sredstava koje su time obezbeđena donela uredbu koja predstavlja finansijsku podršku poljoprivrednim proizvođačima za kupovinu dizel goriva u iznosu od 20 dinara za litar do 60 litara goriva po hektaru, a za najviše 20 hektara poljoprivrednog zemljišta. Za ovu namenu obezbeđeno je ukupno 1,9 milijardi dinara, a prijave se mogu podneti upravi za trezor od 1. marta do 31. aprila, saopštila je Vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Vlada Srbije nastavlja i u 2019. godini sa višegodišnjom praksom razvoja savjetodavnih poslova u poljoprivredi. Usvajanjem uredbe o utvrđivanju godišnjeg programa razvoja savjetodavnih poslova u poljoprivredi u ovoj godini, poljoprivrednim proizvođačima obezbedit će se pružanje besplatnih informacija, stručnih savjeta, pomoći i usluga u cilju povećanja konkurentnosti i modernizacije. Trend odlaska građana Srbije u druge države je minimalno popravljen, ali stručnjaci upozoravaju da ćemo doći u ovu situaciju, istakla je ministarka zadužena u Vladi Srbije za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović. Ona je dodala da je potrebna jasna demografska politika kako stimulisati da se porodica proširi.
Ministar zaštite životne sredine Goran Trivan na 13. zasedanju Parlamentarne skupštine Mediterana je rekao da nema značajnih tema koje opterećuju čovečanstvo od zaštite životne sredine i borbe protiv klimatskih promjena i naglasio spremnost i posvećenost Srbije nacionalnim i međunarodnim ciljevima u borbi protiv klimatskih promjena. Trivan je ukazao da ovakvi skupovi obezbeđuju kontinuitet u saradnji, a osim jačanja međusobne saradnje mediteranskih zemalja, oni svakako koriste i unapređuju saradnje sa Evropskom unijom i međunarodnim organizacijama koje se bave životnom sredinom, pre svega Ujedinjenim nacijama. Ministar je ukazao i da je Mediteran jedna od oblasti koja se najbrže zagreva na zemlji. Ukupna šteta u Srbiji, izazvana izmenjenim klimatskim uslovima u periodu od 2000. do 2015. godine, iznosila je preko 5 milijardi evra, a više od 70% gubitaka izazvano je sušama i visokim temperaturama. U Srbiji su poplave drugi po redu uzrok velikih šteta. U tom smislu očekujemo značajnu podršku međunarodne zajednice, posebno klimatskog zelenog fonda. Na teritoriji Republike Srbije očekuje se da će temperatura nastaviti da raste do kraja ovog veka, do vrednosti koje su prosečno više za oko 3 do čak 5 stepeni Celzijusa u odnosu na temperature od sredine prošlog veka. Od izuzetnog je značaja da se čovjek odgovorno odnosi prema životnoj sredini i prirodnim resursima i to bi trebalo da bude jedna od primarnih vrednosti savremenog društva. Međutim, to neće u potpunosti rešiti problem klimatskih promjena, sve dok se proizvodnja električne energije bude najvećim delom oslanjala na fosilna goriva, umjesto na obnovljive izvore energije i povećanje energetske efikasnosti. Srednje godišnje temperature će u ovom delu Evrope nastaviti da se povećavaju, što znači da moramo dobro promisliti kako ćemo se štititi od ove pojave i kako ćemo živjeti sa tim promjenama, koje su praktično nezaustavljive. Ove godine bit će izrađena prva nacionalna strategija borbe protiv klimatskih promjena sa akcionim planom, čime je započet uspostavljen strateški politički okvir borbe protiv klimatskih promjena, naglasio je Trivan. U okviru strategije bit će identifikovane prioritetne mere smanjenja emisija gasova sa efektom staklene bašte do 2030. i 2050. godine. Nadležne institucije također za sprovođenje određenih mera, vremenski okvir sprovođenja i ukupni potrebni finansijski resursi. Strategija će doprineti ispunjavanju ciljeva u oblasti klimatskih promjena, ali i stvoriti uslove za povećanje privredne konkurentnosti u skladu sa zahtjevima evropskog, ali i svjetskog tržišta. Pored toga, prepoznajući ulogu i značaj lokalnih samouprava za doprinos borbi protiv klimatskih promjena, Ministarstvo, uz podršku Globalnog fonda za životnu sredinu i programa Ujedinjenih nacija za razvoj, uspješno realizuje program i projekat Lokalni razvoj otporan na klimatske promjene, koji ima za cilj borbu protiv klimatskih promjena na nivou lokalnih zajednica kroz provođenje inovativnih rješenja za smanjenje emisije gasova s efektom staklene bašte, a uz istovremeno ostvarivanje društvenih, ekonomskih i ekoloških koristi za građane. Glavne teme 13. zasedanja Parlamentarne skupštine Mediterana, organizacije koja okuplja mediteranske države Evrope, Afrike i Bliskog istoka, pored izazova klimatskih promjena su borbe protiv terorizma, politika bezbednosti, podrška malim i srednjim preduzećima, pitanje migracije i ljudska prava. Lovci u Srbiji spremaju se za odstrel divljih svinja, ne bi li se sprečila pojava afričke kuge svinje u našoj zemlji. Podatak da je u planu da se naredna od 2 do 4 mjeseca populacija divljih svinja redukuje za čak 70% u određenim područjima nije ostavila građane ravnodušnim. Stručnjaci ističu da je ova mera neophodna jer ekonomska šteta od afričke kuge svinja može biti ogromna. Kako je ministar poljoprivrede Branislav Nedimović izjavio, odstrel divljih svinja neće ugroziti njihovu populaciju, a ta mera je neophodna kako bi se što više redukovao broj eventualnih prenosilaca virusa afričke kuge. Zbog toga će i lovni inspektori zajedno sa ljudima iz uprave za šume ići po terenu. Ministar je rekao da se bira između dva zla jer je ugrožena ogromna populacija svinja na farmama, a Srbija ima dobar izvoz i ekonomski bi bilo neopravdano da se prepusti slučaju. Jednostavno vaš F radio 90,8 MHz.
Sponzor vremenske prognoze je F-Cafe. U Zaječaru sutra oblačno i hladno. Najviša dnevna temperatura minus 1 stepen. U Srbiji se od večeras do nedelje očekuje jako zahlađenje s olujnim vetrom i snegom, upozorava Republički hidrometeorološki zavod. Najniža temperatura od minus 9 do minus 1, a najviša dnevna od minus 2 do 1 stepen. U Zaječaru sutra oblačno i hladno vreme, jutarnja temperatura minus 9 stepeni, najviša dnevna minus 1 stepen. I najvažnije vesti još jednom. Predstavljena je nova metodologija raspoređivanja finansijskih sredstava koja će biti pravednije dodeljivana, a koje država daje preduzećima za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Lovci u Srbiji spremaju se za odstrel divljih svinja, ne bi li se sprečila pojava afričke kuge svinja u našoj zemlji. U Srbiji se od večeras do nedelje očekuje jako zahlađenje sa olujnim vetrom i snegom. U Zaječaru sutra oblačno i hladno, najviša dnevna temperatura minus 1 stepen. Gledali ste Infopress. Na redu je rubrika Amaterski kutak. Podsećamo vas, ako posjedujete zanimljiv, interesantan videomaterijal ili možda fotografije, a želite da to podelite sa gledalacima F televizije, pošaljite nam svoje snimke ili fotografije na radiotelevizija.f.kanal@gmail.com i mi ćemo to prikazati u rubrici Amaterski kutak. Hvala vam na pažnji. Do gledanja. Să trăim și la timp iar să venim!